Gospođo Cvetković, vaši učenici, Boga mi, jako zadovoljni sa književne olimpijade. Jeste li vi kao njihov mentor zadovoljni? Ja sam prezadovoljna ovogodišnjim rezultatima iz prostog razloga što sam prošle godine prvi put uzela učenike da ih spremam za ovo takmičenje. Književna olimpijada je takmičenje koje je mlado relativno, postoji nekih 6-7 godina i učenici čak i nisu bili upoznati sa time, toliko kao ni ja, najiskrenije. Tako da sam prošle godine prvi put spremala generaciju 8. razreda i tu sam i videla kakvo je takmičenje otprilike. Ove godine sam uzela učenike 7. razreda, motivisala ih za takmičenje, prihvatili su, tako da su i časovi dodatne nastave u početku bili baš posećeni. Bilo je nekih 10 učenika koji su želeli da se takmiče na ovom takmičenju i na kraju tih 10, evo imamo 4 učenice koje su stigle čak do republičkog takmičenja. Već nam nije, dakle, strano takmičenje. Naučili smo, videli šta se otprilike tu traži i svim snagama smo krenuli da radimo. Kažu da to podrazumeva znanje, recimo ako se takmiče u 8. razredu, to podrazumeva dobro znanje poneto iz 5., 6., 7. i 8. razreda. Kako izgledaju vaši časovi dodatne nastave? Da li tu ima poprilično mnogo materijala za obnovu? Ima mnogo materijala i časove uglavnom delim, tako da krećemo prvo sa obnavljanjem celog 5. razreda, celog 6. nakon toga. 7. razred radimo na redovnoj nastavi, ali i na dodatnoj nastavi. Sve što je potrebno mora se dodatno objasniti, prosto je to takvo takmičenje da morate dublje ući u srž samih književnih dela i književnosti. Šta ih čeka dalje? Dalje nas čeka dobra priprema za republičko takmičenje koje će biti 11. ili 12. mislim da je maja u Sremskim Karlovcima, tako da ćemo do tada udarnički raditi svim snagama, opet obnavljati sve ono što smo znali, još više raditi testove i nadam se dobrim rezultatima.